Dobar dan svima. Danas ćemo da pričamo o nukleinskim kiselinama. Prošli put pričali smo o ugljenim hidratima koji pored proteina i lipida i sada nukleinskih kiselina pripadaju biomakromolekulima. Kada govorimo o nukleinskim kiselinama, pošto su to polimeri, treba prvo da vidimo koji to monomeri ulaze u izgradnju nukleinskih kiselina. Manje jedinice koje ulaze u izgradnju nukleinskih kiselina zovu se nukleotidi. Od čega su nukleotidi građeni? U sastav jednog nukleotida ulaze šećer pentoza, azotna baza i fosfatna grupa. O pentozama smo pričali. Pentoze koje ulaze u izgradnju nukleinskih kiselina, tačnije u izgradnju ove manje jedinice nukleotida, mogu da budu riboza i dezoksiriboza. Riboza je u sastavu ribonukleinske kiseline ili RNK, tačnije ulazi u izgradnju ribonukleotida jer u u sastav RNK ulaze ribonukleotidi, dok je dezoksiriboza sastavni deo dezoksiribonukleotida koji grade DNK. Razlika između riboze i dezoksiriboze je u tome što se na drugom C atomu kod riboze nalazi OH grupa, a kod dezoksiriboza taj kiseonik iz OH grupe nije prisutan. Otuda taj prefiks dezoksi. Vidjeli smo da su i riboza i dezoksiriboza petočlani prstenovi i da imaju, pošto su pentoze, po 5 C atoma. Ti C atomi označavaju se sa 1', 2', 3', 4' i 5'. Dakle, postoji ta oznaka prim. Pored ovoga, u sastav nukleotida ulaze i azotne baze. Ovdje imamo primjer još jednom kako izgleda jedan nukleotid, ali sada vidimo koje to azotne baze postoje. Azotne baze mogu da budu purinske i tu spadaju guanin i adenin. Te azotne baze sastoje se od dva prstena. Vidimo da su to dva prstena, a u pirimidinske baze spadaju citozin, timin i uracil. I njih gradi jedan prsten. One su jednoprstene. U sastav DNK, kada pričamo o azotnim bazama, ulaze guanin i adenin i citozin i timin. Dok u sastav RNK ulaze guanin i adenin i citozin, odnosno uracil. Znači, razlika je što je kod DNK prisutan timin, ali kod RNK nije, nego je prisutan uracil. I ponovo ovdje imamo još jednom azotne baze, i to purinske, adenin i guanin, i pirimidinske, citozin, timin i uracil. I treći deo nukleotida je fosfatna grupa. Mi ovdje sada imamo, na primjer, pomenuti, već pominjani ranije adenozin trifosfat, koji slično izgleda kao neki nukleotid koji ulazi u izgradnju DNK ili RNK, međutim, vidimo da jeste prisutna azotna baza, vidimo da jeste prisutan šećer pentoza, i to tačnije riboza, ali u ATP-u imamo 1, 2, 3 fosfatne grupe, dok u sastav nukleotida koji grade DNK ili RNK ulazi jedna fosfatna grupa. Sad da vidimo dalje. Kada govorimo o primarnoj strukturi nukleinskih kiselina, pod primarnom strukturom podrazumevamo redosled nukleotida u polinukleotidnom lancu. Kako da dolazimo do formiranja polinukleotidnog lanca? Pa, polinukleotidni lanac se formira ili sintetiše kada se nukleotidi međusobno povezuju fosfodijesterskim vezama. Kako to izgleda? Fosfodijesterska veza formira se na taj način što se uvek pentoza jednog nukleotida, znači treći
C atom, to jest OH grupa na trećem C atomu jednog nukleotida, na trećem C atomu pentoze jednog nukleotida, povezuje se preko fosfatne grupe sa petim C atomom pentoze drugog nukleotida. I tako, povezivanjem više tih nukleotida formira se polinukleotidni lanac, a veza između ta dva nukleotida koja će se vezati je fosfodijesterska. Znači, još jednom, fosfodijesterska veza je veza kojom se povezuju nukleotidi i tako sintetiše se polinukleotidni lanac. Nukleotidi se povezuju kako? Tako što se pentoza, tačnije taj šećer jednog nukleotida, preko OH grupe koja se nalazi na trećem C atomu te pentoze, veže za fosfatnu grupu na petom C atomu pentoze drugog nukleotida i formira se fosfodijesterska veza. Primetit ćemo da nakon sinteze polinukleotidnog lanca uvek na jednom kraju ostaće slobodna fosfatna grupa, pošto je ta fosfatna grupa vezana za peti C atom pentoze jednog nukleotida, to je 5' kraj, dok će na drugom suprotnom kraju polinukleotidnog lanca koji se bude sintetisao da se nađe slobodna hidroksilna grupa na trećem C atomu pentoze tog posljednjeg nukleotida u polinukleotidnom lancu. Pošto je to sada na trećem C atomu slobodna OH grupa, onda se ovaj kraj zove 3' kraj. I ovdje vidimo razlike između DNK i RNK. Dezoksiribonukleinska kiselina je dvolančana zavojnica, a RNK ili ribonukleinska kiselina je jedan lanac, ona je jednolančana. Vidjeli smo da su razlike u pentozama koje grade jednu ili drugu nukleinsku kiselinu. U sastav dezoksiribonukleotida vidjeli smo da ulazi dezoksiriboza, jer zašto dezoksi? Na drugom C atomu pentoze nedostaje kiseonik. Kod riboze je prisutan kiseonik i vidimo da je prisutna OH grupa. U sastav i dezoksi i ribonukleotida ulaze adenin, guanin i citozin, to su azotne baze, ali kod dezoksiribonukleotida azotna baza je kao četvrta timin, dok je azotna baza kod ribonukleotida četvrta uracil. Azotne baze skraćeno označavamo adenin sa A, guanin sa G, citozin sa C, timin sa T i uracil sa U. Ovdje ponovo imamo slikovito prikazane ove već pomenute razlike. Vidjeli smo što je primarna struktura nukleinskih kiselina. Ajde da vidimo, kad govorimo o sekundarnoj strukturi nukleinskih kiselina, šta se pod tim podrazumeva. Kada govorimo o sekundarnoj strukturi, zapravo mislimo na komplementarnost. Sekundarna struktura nukleinskih kiselina nastaće kada se dva polinukleotidna lanca međusobno povežu vodoničnim vezama. Ali šta je ta komplementarnost? Dva lanca koje se povezuju, dva polinukleotidna lanca koje se povezuju vodoničnim vezama, kada govorimo o nastanku dvolančane zavojnice DNK, ta dva lanca koja će da se povezuju vodoničnim vezama su antiparalelna, što znači da će uvek naspram 5' kraja jednog lanca da se nađe 3' kraj drugog lanca. I obrnuto, naspram 3' kraja jednog lanca naći će se 5' kraj drugog lanca. Znači, kada govorimo
o sekundarnoj strukturi DNK kao sada, ona se obrazuje povezivanjem dva polinukleotidna lanca, ali povezivanje lanaca je moguće samo kada su oni antiparalelni. To znači da su suprotno orijentisani. I to sam sad rekla. Znači da je naspram 5' kraja jednog lanca uvijek prisutan 3' kraj drugog lanca. Drugo, kada govorimo o komplementarnosti, također pod tim pojmom komplementarnost mislimo i na to da se azotne baze povezuju, da postoje komplementarne, da se uvijek purinska baza povezuje sa pirimidinskom. I to adenin je komplementarna baza timinu. Adenin i timin se povezuju sa dve vodonične veze. Znači, uvek se formira adekvatan bazni par po principu komplementarnosti. Prema odgovarajućoj geometriji uvek jedna baza u jednom lancu odgovara drugoj bazi u drugom lancu. Kao što je uvek naspram adenina timin, te baze se povezuju sa dve vodonične veze. Naspram guanina uvek se nalazi citozin i te baze povezuju se sa 3 vodonične veze. Isto tako vidimo i obrnuto, nije samo GC, nego je i CG. Isto tako nije samo AT, nego je i TA. Adenin, timin, timin, adenin. Guanin, citozin, citozin, guanin. Znači uvek naspram guanina nalazi se citozin i obrnuto i uvek naspram timina je adenin i obrnuto. Znači, bazni par timin-adenin povezuje se sa dve, a bazni par guanin-citozin sa 3 vodonične veze. I kada nastane ta jedna dvolančana zavojnica, dvolančana DNK, vidimo da su ti lanci međusobno suprotno usmereni, antiparalelni i da će uvek naspram purinske baze u jednom lancu da se nađe odgovarajuća pirimidinska baza u drugom lancu i ti lanci se međusobno povezuju vodoničnim vezama. Dakle, vidjeli smo koji bazni par je povezan sa dve, a koji bazni par sa 3 vodonične veze. I uvek koliko ima adenina, toliko isto mora da bude i timina, s obzirom da je to odgovarajući bazni par. Isto tako, koliko ima guanina, uvek toliko mora biti i citozina, jer je to odgovarajući bazni par. I ukupno, i sve 4 ove azotne baze, uvek timin, adenin, guanin i citozin su prisutne tako da, vidjet ćemo u zadacima, popunjavamo do 100%. Ako ima 22% timina, 22% mora biti i adenina, a onaj ostatak do 100% zauzimaće guanin i citozin. Vidjet ćemo u konkretnim zadacima. Kada govorimo o sekundarnoj strukturi RNK, iako je RNK jednolančana, i ona također, pored primarne, može imati sekundarnu strukturu. Pod sekundarnom strukturom RNK podrazumeva se da će, dakle, iako je jednolančana, ti delovi tog RNK lanca da se međusobno po principu komplementarnosti prepoznaju i povezuju vodoničnim vezama na taj način da će nastajati neka struktura nalik trolisnoj detelini. I kada govorimo sada o tercijarnoj strukturi, kod RNK, sad kad ta RNK zauzme odgovarajući oblik u prostoru i moguće da nastane tercijarna struktura posebno zauzimanjem posebne konformacije, 3D konformacije u prostoru, gdje vidimo da RNK zauzima takvu tercijarnu strukturu da liči na naopako latinično slovo L. Ali DNK ima tercijarnu strukturu. Šta se pod tim podrazumeva? Naime, DNK molekul je mnogo duži od prečnika ćelije, a on se kod eukariotskih organizama nalazi upakovan u jedro. Pošto je DNK mnogo duža od veličine
jedra, ona se mora upakovati na taj način da ona može da se smesti u tako malu organelu kao što je jedro. I kako se ona pakuje? Pakuje se uvijanjem oko proteinskih molekula, odnosno oko proteina koji se zovu histoni. Evo ih, ovo su sve histoni. Ona se umotava oko tih histona i gusto pakuje i sve gušim pakovanjem nastaće na kraju jedna fina i najveći, da kažem, najgušći nivo pakovanja, jedna fina struktura koja se zove hromozom. Ali o hromozomima i načinima pakovanja DNK tek ćemo pričati kada budemo pričali o citologiji i tek ćemo pričati o tome šta se zapravo nalazi u jedru. Da li DNK kao dvolančana zavodnica ili neki drugi nivo pakovanja te DNK. To ćemo tek pričati. Za sada je bitno da znamo da postoji tercijarna struktura i DNK i RNK. Za RNK smo rekli, a za DNK je tercijarna struktura zapravo trenutak kada se DNK pakuje, umotava oko proteina histona i sve gušće pakuje do nivoa hromozoma, najgušći nivo pakovanja, koji će biti prisutni u deobama i koje ćemo vidjeti samo kada ćelija ulazi u deobu. A svi ti nivoi pakovanja bitni su da bi DNK mogla da stane u jednu malu organelu kao što je jedro. Eto, za sada toliko. Pričat ćemo o tome koje su uloge uopšte nukleinskih kiselina i zašto su nukleinske kiseline toliko važne. Toliko za sad, a o ulogama i značaju nukleinskih kiselina u nekoj sljedećoj lekciji. Hvala na pažnji.